Policija je tokom vikenda na teritoriji Pirota otkrila i dislocirala oko 140 iregularnih migranata u sklopu akcije koja je realizovana i na teritoriji Subotice, Sombora i Kikinde, a tokom koje je ukupno otkriveno i dislocirano 870 iregularnih migranata. Tokom akcije u četiri grada pronađene su 4 automatske puške, 4 pištolja i određena količina narkotika i 28 mobilnih telefona. Hoću da poručim građanima Srbije, a posebno građanima na teritoriji Subotice, Pirota, Sombora, Kikinde, da se osjećaju bezbrižno, da se osjećaju sigurno i da će pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova dati sve od sebe da se ova situacija razreši. Na Gradini i na putu od ovog graničnog prelaza do Pirota od vikenda se koriste mobilni skeneri s ciljem pronalaženja robe i iregularnih migranata koji se krijumčare u teretnim motornim vozilima, saopšteno je iz MUP-a. 2 mobilna skenera donacija su Kine. U skladu sa strategijom integrisanog upravljanja granicom, zajednički će ih koristiti Uprava carina i Uprava granične policije. Iz MUP-a navode da su angažovali maksimalne kapacitete i sva sredstva u borbi protiv iregularnih migracija. I nemam uopšte dileme da u narednom periodu, koliko god to vremena tražilo od nas, koliko to god napora tražilo od nas, učinimo sve da na svakom milimetru teritorije Republike Srbije, svaki građanin Republike Srbije bude maksimalno bezbedan. Posle akcije u četiri grada, u nedelju je na područjima Subotice i Kikinde akcija nastavljena i otkriveno je 157 iregularnih migranata, navode iz MUP-a. U akcijama učestvuje na stotine pripadnika različitih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova.